أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. U ime Allaha Đelešanuhu, milostivog samilosnog, zahvalu Allahu Đelešanuhu upućujemo, od njega pomoć i uputu tražimo, salavat i selam donosimo na najodabranije njegovo stvorenje, njegovog poslanika i vjerovjesnika Muhammeda alejhi salatu vesselam, na njegovu časnu porodicu i na njegove plemenite ashabe. Večeras muslimani cijelog svijeta obilježavaju najodabraniju noć u godini. Uzvišeni Allah Đelešanuhu cijelu jednu kuransku suru nazvao je surom El Kadr, koju vjerovatno većina muslimana zna. Prethodno smo čuli proučenu suru, a Kadr znači odredba, Kadr znači dostojanstvo i veličina, pa zbog toga ova noć i ima toliki značaj. Uzvišeni Allah Đelešanu kaže: Estaizu billah, inna anzalnahu fi lejletil qadr. Mi smo ga, odnosno Kur'an, počeli objavljivati u noći Kadr. I to je upravo najveća veličina ove noći. Da je uzvišeni Allah Đelešanuhu u 27. noći Mubarek mjeseca Ramazana čovječanstvu dao uputu, mir, spas i recept za naš život. U ovoj noći uzvišeni Allah Đelešanuhu je Kur'an i Kerim spustio na Bejtul Izzeti, odnosno na nama najbliže nebo, a nakon toga sukcesivno potrebama vremena i okolnostima preko poslanika alejhi salatu vesselam objavio ga cijelom čovječanstvu. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. A šta ti znaš šta je to noć Kadr? Uvijek u Kur'anu i Kerimu kada Allah Đelešanu nam postavlja pitanje za razmišljanje, dakle šta ti znaš, to također upućuje na veličinu nečega. Pa tako nas Allah ovdje poziva na promišljanje. A daje odgovor u sljedećem ajetu: Lejletul Qadri hajrun min elfi šehr. Noć Kadr bolja je od 1000 mjeseci. Kada nas Allah poziva na ovo razmišljanje, razmislimo da je ibadet u ovoj noći bolji od nadprosječnog čovjekovog života. Odnosno 1000 mjeseci proračunato je 83 godine i 4 mjeseca. Ako to proračunamo u dane, vidjet ćemo da je ova jedna noć bolja od oko 30.000 dana. Uzmemo li u obzir da u ovom periodu noć traje 7 do 8 sati, vidjet ćemo da samo 1 sat ibadeta u ovoj noći da je u stvari vrijedniji nego 11 godina. A da 1 minuta, pazite, 1 minuta ibadeta u ovoj noći vrijednija je od 72 dana ibadeta. Zato zaista vjernici ovu noć trebaju iskoristiti u ibadetu, u nafilama, u veličanju uzvišenog Allaha Đelešanu. Veličinu ove noći daje i ta činjenica, kao što Allah dalje govori u ajetima: Estaizu billah, tenazzelul melaiketu var ruhu fiha. U njoj se spuštaju meleki i Džibril. Džibril najodabraniji melek, povjeritelj Božje objave. Tenazzelul melaiketu var ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Meleki i Džibril uz dozvolu svoga gospodara u kojoj se svaki posao riješi, zbog svake odluke. Dakle, ovo jeste noć odluke. Meleki tada preuzimaju ono što je zapisano u Levhi Mahfuzu, pomno čuvanoj ploči, i to dalje implementiraju u narednoj godini. Što se tiče čovjeka, njegove sudbine, njegovog života, njegove nafake, ko će se roditi, ko će preseliti, gdje će kiša padati i sve ono što se tiče svakog čovjeka i cijelog svijeta. Selamun hiya hatta matla'il fajr. U njoj je spas, u njoj je mir sve dok zora ne svane. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kada bi nastupila posljednja trećina mjeseca Ramazana, intenzivnije bi ibadetio i cijele noći bi ibadetio. Pozivao bi i svoju porodicu na ibadet uzvišenom Allahu Đelešanuhu i svojim primjerom nam pokazao da i mi svoje ukućane trebamo pozivati na dobro.
kao što Kur'an kaže o poslaniku alejhi salatu vesselam, esta'id billah, wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alayha. Svojoj porodici naređuj namaz i ustraj u tome. Tako da mi, ako Bog da ovu mubarek noć, nastojimo probdjeti u nafila namazu. To je onaj način gdje se najbliže možemo približiti uzvišenom Allahu dželešanu. Svakako da vjernici u posljednjoj trećini Ramazana tragaju za noći kadra, ali hoću kazati, evo i cijeli ummet je obilježava kao 27. noć i mi se nadamo da je to večerašnja noć i zato posvetimo, dakle, dosta vremena ibadetu. Da je to 27. noć mubarek mjeseca Ramazana, naši dobri prethodnici su shodno proračunima došli do zaključka, a svako od nas može doći do toga, da ako uzmemo zamjenicu hije, dakle u zadnjem ajetu selamun hije, spas je ona. Zanimljivo je da je, dakle, ta zamjenica hije, odnosno ona odnosi se na noć El Kadr, došla kao 27. riječ po redoslijedu. A i Muslim u svome sahihu od Ubeje bin Kaba prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kazao da je to u stvari 27. noć mubarek mjeseca Ramazana. Iskoristimo ovu noć, mubarek noć, najodabraniju noć u godinu, za koju je poslanik alejhi salatu vesselam kazao: inna hada ash-shahra qad hadarakum, došao vam je ovaj mjesec, wa fihi lejletun khairun min alfi shahr. U njoj je noć koja je vrednija od 1000 mjeseci. Femen hurimeha faqad hurimel khayre kulle. Ko bude lišen u njoj dobra, taj je lišen svakog dobra. Wala yuhremu khayreha illa mahrum. A tog dobra lišen je samo onaj koji je puki nesretnik. Nadam se da mi nećemo biti nesretnici. Nama večeras dolaze u goste meleki. Najveći broj meleka dolazi, a možemo li meleke nemarno posmatrati? Kakav ćemo njima doček prirediti? U pripovjedima se govori da Ibrahim a.s. kada su ga silnici bacili u vatru i zapalili omaču, da su meleki došli i nazvali mu selam. I kada su mu meleki nazvali selam, onda je vatra postala hladna Ibrahimu a.s. Tako učenjaci kažu da meleki dolaze svima onima koji ibadet čine, da meleki selame takve ljude i da u stvari nama će taj selam biti spas od džehennemske vatre. Najbolje je da večerašnju noć provedemo ukoliko smo u mogućnosti i klanjanju namaza u džematu. Šta to znači? Poslanik alejhi selam nas je učio, ukoliko klanjamo, da ono što minimalno, dakle, možemo učiniti, nastojimo minimum taj učiniti, da onaj ko klanja jaciju namaz u džematu, kao da je pola noći klanjao. Ako klanja sabah, ko klanja jaciju i sabah u džematu, kao da je cijelu noć klanjao. Dakle, džematsko klanjanje sabaha i jacije namaza imamo vrijednost kao da smo cijelu noć klanjali. Svakako, provedimo ovu noć i učenju Kur'ana. Dakle, i simbolika je da je Kur'an objavljen upravo u ovoj noći. I u nafilama. Provedimo ovu noć i u zikru, i u istikfaru i provedimo ovu noć učeći dove. Zaista se isplati ovu noć provesti u ibadetu. Alejhi selam je također kazao: men qame lejletel kadri imanan muhtisaben, ko provede noć kadr čvrsto vjerujući i nadajući se o Allahu nagradu za ono što činimo, gufire lehu ma taqaddama min zambi, bit će mu oprošteni prethodno učinjeni grijesi. Hazreti Aisha je upitala Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam koju dovu da uči u ovoj noći. Poslanik alejhi selam joj je kazao: uči dovu Allahumme inneke afuvun tuhibbul afwe fa'fu anni. Gospodaru moj, ti si onaj koji prašta, voliš oprost, pa nam oprosti. Molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da oprosti nama, cijelom umetu Božijeg poslanika Muhameda alejhi salatu vesselam. Molim Allaha da nam višestruko da sevape i nagrade za ibadet u ovoj mubarek noći i da cijelom čovječanstvu Allah da mir, blagostanje i prosperitet i da se lišimo svih iskušenja koja nećemo moći podnijeti. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوني وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.